također je izjavio kako će biti obavljena istraga upravljanja pritvorskim centrom UN-a u kojem je Milošević držan. Organizovani prijevoz do Beograda. Organizacioni odbor za sahranu Miloševića u Požarevcu sa oplomata i 70 do 90 hiljada građana. Očekujemo da će sahrani prisustvovati predsjednik Ruske komunizma u odbrani Miloševića, Ramzi Clark, rekao je na konferenciji za novinare član organizacionog odbora za pozor. Poznatni ostaci Slobodana Miloševića će u muzeju revoluciju. I ona bija sve živo. Koliko je sami i para opečkano, koliko je zlata. Pa da vam kažem, gledajući ovo sam malo razočarana. Jel da vam kažem, samim tim da ga je 30-40 hiljada ljudi posjetilo u Beogradu, znači 30-40 hiljada istomišljenika, zločinca Slobodana Miloševića, vjerovatno koji su onaj bili za njegovu ideologiju i koji su se borili za njegovo veliko srpstvo, oni su danas s njim. Evo, umro je jedan veliki zločinac posle Hitlera. Bilo bi dobro da je umrlo i njegovo djelo. Međutim, njegovo djelo još uvijek živi, još uvijek 30.000 građana srpske nacionalnosti ispraćaju njega i ponose se sa onim što je Slobodan Milošević uradio posljednjih 10 godina. Bjelosvjetska mafija je formirala Haški tribunal da pokriju svoju bruku i sramotu, su bombardovali srpski narod, Republiku Srpsku i Srbiju. I da pred svojim biračima dokazali da su nevini, oformili su sud, gdje na sudu htjeli su da tuku i dotuku i donekle su uspjeli sa Slobodanom Miloševićem. Ali nisu ga ubili. Slobodan je živ, življaće. Svoju ljudsku i političku vrednost uzdižu do neslućenih visina. Posle godina satanizacije naše seju, kriminal, lopovluk i svekoliki banditizam, baš onako kako su Srbijom preko svojih...